Dobroveče. U Dnevniku gledajte. Rudnik mrkog uglja Kakanj u prvoj polovini godine ostvario pozitivan finansijski rezultat. Savez za sindikata Republike Srpske najavio analizu primjene zakona o radu. Najmanje 14 osoba poginulo u vazdušnom napadu na Sanu, prijestolnicu Jemena. 25 godina od paljenja Sarajevske vijećnice. Zahvaljujući dobroj proizvodnji, ali i uštedama u poslovanju, u prvom polugodištu ove godine u rudniku mrkog uglja Kakanj ostvaren je pozitivan finansijski rezultat. Komorati su se približili ostvarenju plana proizvodnje koji je u odnosu na prošlu godinu veći za 40%. Uprkos problemima uzrokovanim pokretanjem klizišta na površinskom kopu vrtlište te neočekivanim situacijama u podzemnoj eksploataciji, u prvom polugodištu kakanjski komorati su u prosjeku mjesečno kopali oko 100.000 tona uglja. Do kraja godine ciljem je po zahtjevu Elektroprivrede osigurati za 40% veću proizvodnju od prošlogodišnje. Dobru proizvodnju pratili su i odgovarajući finansijski efekti. U prvom polugodištu ove godine mi smo zabilježili pozitivno poslovanje od 4,3 miliona, uz napomenu da od januarske plate rudnik Kakanj plaća 100% doprinosa. Ovaj rezultat je utoliko značajniji jer su zbog klizišta na površinskom kopu, a zatim incidenta sa izljevanjem rijeke Ribnice na gradilištu hidrotehničkog tunela u Tičićima, zabilježili milionske štete. Svi troškovi koje smo imali u dolini rijeke Ribnice izazvani ovim klizištem, svi su znači proknjiženi i oni su učestvovali dakle u ovom rezultatu. Da ne bilo toga, mi bismo bili možda čak neki 8, blizu 10 miliona u plusu. U Kakanjskom rudniku su prošle godine potpisani granski kolektivni ugovor primijenili kroz pravilnik o radu, kako kažu u sindikatu, na zadovoljstvo svih uposlenih. Upozoravaju međutim da se i pored stabilne proizvodnje i dobrih finansijskih rezultata suočavaju sa blokadama računa zbog dugovanja javnim fondovima iz ranijeg perioda. Imali smo, čini se, u martu mjesecu sastanak u federalnoj vladi gdje je dogovoreno da se taj dug reprogramira i da se počne vraćati. Mi u ovom trenutku vraćamo određen dio tih starih dugovanja, ali evo to nam opterećuje naše poslovanje. Kakanjski rudnik početkom ovog mjeseca našao se među oko 200 preduzeća za koje je Porezna uprava Federacije aktivirala odluku o ograničavanju financijskih tokova, izuzev isplate plaća i obaveza nužnih za održavanje proizvodnje. Predsjednica Saveza sindikata Republike Srpske Ranka Mišić najavila je da će narednog mjeseca biti izvršena analiza primjene zakona o radu u RS-u koji bi trebalo korigovati ili čak usvojiti novi. Tvrde da se u pojedinim oblastima ne poštuju prava radnika. Pozvala je socijalne partnere da postignu dogovor o opštem kolektivnom ugovoru koji još nije usvojen u Republici Srpskoj. Sindikalci poručuju, spremni smo za pregovore o opštem kolektivnom ugovoru. Ali prije nego što započnu razgovori i Saveza sindikata Republike Srpske upozorenje. A to je jedan strašan pritisak na sindikate i jednog dijela poslodavaca i političara i pokušaja da se sindikatu stavi na marginu. Radnik najčešće je samo tretiran kao neko ko učestvuje i ko treba da zaradi što više, a prava radnika je nešto o čemu se najmanje govori i o strane socijalnih partnera. Iz vlade Republike Srpske priznanje. U proteklom periodu nije bilo značajnih aktivnosti na donošenju ovog dokumenta. Sad smo u blagom zastoju, kako zbog godišnjih odmora, tako i ono ljetne malo ležernosti i tako i zbog izbora u samim sindikatima. Treća strana, poslodavci, spremni su prihvati dokument koji će osigurati razvoj preduzeća i kompanija, ali osigurati i bolje uslove života i rada zaposlenih. Poslodavci u Republike Srpskoj u realnom sektoru su shvatili značaj zadovoljnog i radnika i da se njegova prava moraju poštovati. Ranije iskustva kada su socijalni partneri pregovarali o dokumentima iz radno-pravnog odnosa ukazuju da se više bavilo nečim drugim, a manje suštinom. Njihova uloga nije da se međusobno svađaju i ispostavljaju zahtjeve koji su nemogući, nego je njihova uloga da se međusobno uvažavaju i da pokušaju sve tri strane zajedno da nađu neko rješenje. I dok se očekuju razgovori o usaglašavanju opšte kolektivnog ugovora, i Saveza sindikata Republike Srpske ističu da i dalje ostaju na tri osmice. 8 sati rada, 8 sati odmora i 8 sati kulturnog uzdizanja.
SDS je Okružnom javnom tužilaštvu Istočno Sarajevo podnio krivičnu prijavu protiv direktora javnog preduzeća Šume Republike Srpske Riste Marića zbog pribavljanja protiv pravne imovinske koristi za preduzeće u kojem je direktor te nezakonitog imenovanja Neđe Mašića za vršioca dužnosti direktora šumskog gazdinstva Vučevica. Marić ovakve optužbe smatra neosnovanim. SDS tvrdi da je direktor Šuma RS-a Risto Marić oštetio budžete opština Sokolac, Rogatica, Pale, Han, Pjesak, Vlasenica, Šekovići i druge tako što im na ime naknade za razvoj nerazvijenih dijelova Republike Srpske zaključno sa 2015. godinom, a prema revizorskom izvještaju, nije uplatio iznos od 13,7 miliona maraka. Koji je netačno prikazan kao neraspoređena dobit preduzeća, u stvari radi se o obavezi prema lokalnim zajednicama koja u tom momentu nije bila izvršena. Niti jedna od komponenti krivične prijave nije istinita, a nominalni navodi ne stoje, kazao je Marić. Šume RS-a su u 2015. godini ostvarile prihod od oko 167 miliona maraka i to se nije moglo sakriti ni od poreske uprave ni od lokalnih zajednica, tvrdi direktor ovog preduzeća. Pa i sam revizor da je to sakriveno, on bi reagovao. A prije svega i poreska uprava Republike Srpske, i to isto uradila da je bilo koja novčanica ili bilo koji iznos bio sakriven, jer oni imaju svaki mjesec prihod na osnovu prodaje šumskog imovina knjižen u njihovom sistemu. Drugi osnov za prijavu je nezakonito imenovanje Neđe Mašića za vršioca dužnosti direktora šumskog gazdinstva Vučevica. Radi se naime o tome da je direktor VD direktor šumskog gazdinstva i po sopstvenom priznanju generalnog direktora u dopisu koji se obratio lice koje ne ispunjava uslove za tu poziciju. Dakle, on niti je radio u šumskom gazdinstvu, niti bilo gdje u sistemu šuma. Istina je da Neđo Mašić, kad se raspiše konkurs za poziciju direktora gazdinstva, ne bi ispunjavao uslove, ali vršilac dužnosti nije nigdje u zakonu predvidio koje uslove treba da ima vršilac dužnosti direktora u bilo kojoj organizacionoj dijelu. Marić kaže da je prijavu vjerovatno pisao pismen čovjek na nepismen način, a iz SDS-a kažu da, iako nemaju dobra iskustva sa provođenjem krivičnih prijava, ni ovog puta neće odustati. Mještani naselja Kruščica i nakon jučerašnje intervencije jedinice za posebne namjene MUP-a Srednjobosanskog kantona nastavljaju proteste. Traže obustavu radova na izgradnji dvije mini hidroelektrane. Institucija ombudsmena za ljudska prava Bosne i Hercegovine po službenoj dužnosti otvorila je predmet u kojem će ispitati sve okolnosti ovog slučaja. Također ispitaće i postupak dobivanja dozvola za mini hidrocentrale sa tačke zaštite okoliša i interesa lokalnog stanovništva. Na ovom dijelu rijeke Kruščica, u čijem koritu trenutno nema vode ni za biološki minimum odlukom vlade Srednjobosanskog kantona 2007. i 2012. godine, date su koncesija potom prošle i ove godine i potrebna dokumentacija za izgradnju dvije mini hidroelektrane. Za obje centrale izdata, znači urbanistička suglasnost i građevinska dozvola po zakonom propisanoj proceduri i na osnovu dostavljene dokumentacije. Međutim, početkom augusta mještani Kruščice odlučili su, kako kažu, braniti rijeku koja im je život. No jučer ujutro pripadnici jedinice za posebne namjene silom su otjerali žene koje su se nalazile na mostu i time osigurali nesmetan prolaz građevinskim mašinama. No dok spremaju tužbe protiv policijskih službenika, mještani nastavljaju proteste. 24. je dan danas. Tražimo svoja ljudska prava. Pravo na vodu, pravo na život. Tražimo reviziju svih papira, jednostavno želimo da vidimo ko je prodao našu rijeku, naše bogatstvo. Ako uzmo ovu rijeku, mislim da ne preostaje ništa drugo do egzodusa naroda. U Ministarstvu unutarnjih poslova, čiji su službenici danas u Kruščici, kažu da čekaju zvaničan nalaz unutarnje kontrole i učerašnjim dešavanjima u ovom naselju. Inspektori odseka za unutrašnju kontrolu Ministarstva unutrašnjih poslova danas nastavljaju aktivnosti usmjerene na utvrđivanju zakonitosti u postupanju policijskih službenika prilikom deblokade
javnog puta u mjestu Krušica. I dok se čeka zvanično izjašnjenje Ministarstva unutarnjih poslova Srednjobosanskog kantona, brojna su pitanja na koja odgovora nema. Jer vlast koja je dala dozvolu mora osigurati pristup građevinskim mašinama baš kao što mora zaštititi interese građana. Ili je i ovo po ko zna koji put u ovoj zemlji politika ili politike. Svijet. Najmanje 28 osoba je poginulo, a više od 250 povrijeđeno tokom nasilnih protesta na sjeveru Indije, nakon što je sud duhovnog učitelja proglasio krivim za silovanje dvije žene, njegove sljedbenice 2002. godine, saopštile su lokalne vlasti. Demonstranti su zapalili vatru kod zgrada lokalne uprave, napali pripadnike policije i televizijske reportere, te razbili stakla na nekoliko kombija medijskih agencija. Pripadnici policije su upotrijebili suzavac, a zatim i gumene metke kako bi smirili demonstrante koji su počeli da uništavaju autobusku stanicu i vozila vlade. Iz policije navode da je uhapšeno više od 1000 pristalica okrivljenog duhovnog učitelja. Najmanje 14 osoba, među kojim i šestero djece, poginulo je u vazdušnom napadu na Sanu, prijestolnicu Jemena. Vjeruje se da su napad izveli avioni koalicije pod vođstvom Saudijske Arabije. Iz UN-a navode da je u proteklih 7 dana u napadima arapske koalicije u Jemenu poginulo 42 civila. Najmanje 14 osoba poginulo je u zračnom napadu na Sanu, saopćili su spasioci. Među ubijenima su dvije žene i šestoro djece za koje se smatra da imaju manje od 10 godina. Saudijski avioni gađali su kuću moga brata i njegovog komšije. Ne znam šta su tražili, niti šta su htjeli. Oni nisu borci, već civili. U napadu na oblast Fadžatan u predgrađu jemenske prijestolnice teško su oštećene najmanje dvije zgrade. Stanovnici i spasioci kopali su po ruševinama kako bi izvukli tijela nastradalih. Ovdje nema vojnih objekata, ovdje su samo civili. Većina žrtava su žene i djeca. Do sada smo ispod ruševina izvukli više od 13 tijela. Jednu osobu još pokušavamo pronaći. Gdje je arapska savjest? Zašto ne pričaju o ovome? Zašto se narod Jemena prodaje? Tvrde da su muslimani, a ubijaju nevine ljude u njihovim kućama. U međuvremenu visoki komesarijat UN-a za ljudska prava je saopćio da su najmanje 42 civila ubijena u zračnim napadima koalicije predvođene Saudijskom Arabijom tokom protekle sedmice. Među stradalima ima i djece. Napadi kojima su mete civili ili civilni objekti su zabranjeni međunarodnim humanitarnim zakonom. Podsjećamo sve strane u sukobu, uključujući koaliciju predvođenu Saudijskom Arabijom, da je njihova dužnost da osiguraju potpuno poštivanje međunarodnog humanitarnog zakona. U sukobima u Jemenu koji su počeli u septembru 2014. godine poginulo je skoro 8400 osoba. Prema podacima UN-a više od 3 miliona je raseljenih. U martu 2015. koalicija pod vodstvom Saudijske Arabije počela je kampanju protiv šiitskih pobunjenika i snaga lojalnih bivšem predsjedniku Jemena, pokušavajući vratiti na vlast međunarodno priznatog predsjednika Abdurabua Mansura Hadija. Na pola puta između Beograda i Skoplja u Nišu, prvi put od diplomatskog spora, sastali su se ministri spoljnih poslova Ivica Dačić i Nikola Dimitrov. Istakli su da je razgovor bio otvoren i pozitivan, kao i da Srbija i Makedonija nastavljaju raditi na unapređenju odnosa i prijateljskih veza. Šta je konkretno bio problem koji je doveo do turbulencija u odnosima dvije zemlje i dalje je tajna. 238 km od Beograda i 215 od Skoplja, Niš je simbolički bio idealno mjesto za susret dvojice ministara. Bilo bi preambiciozno reći da se očekivalo puno, odnosno da ćemo konačno saznati kako je to ofanzivno djelovanje ugrozilo odnose dvije države. Ja sam ukazao mom kolegi na saznanja naših bezbednosnih službi. One se ne odnose, i to je Nikola rekao, one se ne odnose na vladu kao vladu, odnose se na bezbednosni sektor, uz učešće određenog stranog faktora. Ja mogu da vam kažem, ali neću. Doprava treba da se vidi i da se raboti na razjasnuvanje na tije informacije. I второ, se radovam što tije informacije, dokoliko izgleze deka se takvi, kakvi što se, dokoliko se točni, se radovam što ne ja involvira makedonskata vlada. Na некој начин ова епизода покажува колку е важно да сме близки, колку е важно да имаме диалог, чест и отворен. Покушало се сазнати онда барем дали е евентуално македонско гласање за прием Косово у УНЕСКО проблем у односима.
Dok Dačić tvrdi da se o tome nije razgovaralo, Dmitrov ističe da za region nije dobro da postoje otvorena pitanja poput toga. Konkretan odgovor, međutim, nije dao. Kao ohrabrenje jednima i drugima, Dmitrov je citirao Ivu Andrića. Vo životot postoja toliko mnogo raboti što ne plaša. Ne trebaše tak. Životot treba se žive. Šef mađarske diplomatije Peter Szijjártó izjavio je da je mađarski ambasador u Holandiji povučen na konsultacije nakon kritika holandskog ambasadora u Budimpešti na račun vlade premijera Viktora Orbana. Odluka je donesena nekoliko dana nakon objavljivanja intervjua odlazećeg holandskog ambasadora u jednom listu u kojem je uporedio neke od metoda mađarske vlade sa onim koje koriste muslimanski ekstremisti. Szijjártó je naglasio da mađarska vlada zahtjeva javno izvinjenje. Ambasador Gajus Scheltema kritikovao je Orbana zbog pristupa migrantskom pitanju jer je nekoliko puta migrante izjednačavao sa teroristima. Vraćamo se domaćim aktuelnostima. U okviru obilježavanja Evropskog dana sjećanja na žrtve totalitarnih režima, u Sarajevu je predstavljen prvi projekat Evropske unije koji istražuje otpore i neslaganja u percepciji komunističkog razdoblja u postkomunističkim državama. U projektu učestvuju istraživači iz 21 države, a među njima i 3 predstavnika Bosne i Hercegovine. Rezolucijom o evropskoj savjesti i totalitarizmu koju je 2. aprila 2009. godine usvojio Evropski parlament, donesena je odluka o proglašenju 23. augusta, danom sjećanja na žrtve staljinizma i nacionalsocijalizma i na taj način ujedno su pozvani parlamenti i vlade svih država Evropske unije i država kandidatkinja na usvajanje i provedbu te rezolucije. Ovo je prvi put u Bosni i Hercegovini da sa jedne akademske adrese otvaramo ovo istraživanje koje je zbog toga i relevantno. Dakle, ne bavimo se dnevno političkim špekulacijama, emocijama ili animozitetima, već hvatamo priključak za evropsku mrežu istraživača zločina koji su počinjeni od strane komunizma, a bez sumnje da ih je bilo i u Bosni i Hercegovini. Parlamentarna skupština Vijeća Evrope odlučna je u osudi teških kršenja ljudskih prava od totalitarnih komunističkih režima, a članovi istraživačkog tima iz Bosne i Hercegovine ukazuju na to da su zločini takve vrste počinjeni i na prostoru naše države. Ovo je način da se najzad naučno pokriju i istraže činjenice o zločinima koje su učinili socijalistički i komunistički režimi, a koje su isti režimi tada i prikrili. Preporuke Evropskog parlamenta potiču na promišljanje pitanja zajedničke historije i njenog očuvanja, da bi sljedeće generacije mogle iz nje učiti i graditi suživot na temeljima demokratije i poštivanja ljudskih prava. Zbog nedostatka smještajnih i kadrovskih kapaciteta, Zavod za specijalno obrazovanje i odgoj Mjedenica u Sarajevu nije potpisao ugovor s roditeljima djece predškolskog uzrasta iz autističnog spektra. Ugovor nije potpisan ni sa nevladinom organizacijom Medus koja je pružala programsku i kadrovsku pomoć Zavodu. Oko 80 djece ostaće bez stručnog tretmana. Roditelji su zabrinuti jer je lista čekanja svakim danom sve duža, a bez stručne pomoći upitno je dalje napredovanje. Umjesto da opremaju djecu i kupuju pribor, roditelje djece s poteškoćama u razvoju brine hoće li njihova djeca imati stručnu pomoć. Aida Hrnjić, majka je 5-godišnjeg dječaka iz autističnog spektra. 3 godine je pohađao Edusov program i ostvario zapažen napredak. Niko ne zna da li će od 4. septembra imati priliku pohađati vrtić u kome će imati stručnu pomoć. Sa prvim danom školske godine u stvari ne znamo i nemamo gdje nastaviti sa radom za našu djecu. Prošle godine stručnu pomoć u vrtićkom uzrastu dobilo je 80 djece, dok je 84 djece vrtićkog uzrasta i rane intervencije bilo na listi čekanja. Mi dakle trenutno imamo preko 200 djece samo na kantonu Sarajevo koji sad odmah i bez odlaganja trebaju i ranu intervenciju i vrtićku grupu. 55 djece prošle godine boravilo je u prostorijama škole Vladislav Skarić, koja je jedva zadovoljavala minimum uslova za boravak djece. Ugovor Mjedenice i resornog ministarstva je istekao u januaru, pa će svega 20 djece dobiti stručnu pomoć. Pred zavodom je težak posao odlučiti ko će dobiti mjesto u vrtiću, ako ne.
Zbog sve većeg priliva ove djece smatram da se ovaj problem mora rješavati unutar neke od javne ustanova čija je osnovna djelatnost predškolskog odgoja i obrazovanja i sa dovoljnim kapacitetima. Ne možemo riješiti kao što smo uradili 2015. Riješili smo 55 djece, a već kroz 3 mjeseca imali smo još dodatnih 30 za što nismo mogli odgovoriti. Iz Zavoda Mjedenica poručuju da razumiju roditelje, no za ovaj problem trebalo bi da se pobrne Ministarstvo za obrazovanje, nauku i mlade kantona Sarajevo, iz kojeg nisu odgovarali na naše upite. Roditelji se godinama suočavaju sa ovim problemom, koji se rješava periodično, polovično i na uštrb djece. Sistemska podrška je gotovo izostala, a Ustavom zagarantovana prava ove djece roditelji će tražiti pred kantonalnom vladom. Na današnji dan, tačnije u noći sa 25. na 26. avgust 1992. godine, zapaljivim granatama s položaja Vojske Republike Srpske spaljena je Sarajevska vijećnica, a s njom i 2 miliona bibliotečkih jedinica Nacionalne i Univerzitetske biblioteke Bosne i Hercegovine. Cijelo jedno stoljeće je reprezentativna austro-ugarska dama, građena u pseudomaurskom stilu, krasila je staru jezgru Sarajeva, najprije kao središte gradske uprave, a kasnije i kao vjerna zaštitnica pisanog blaga Bosne i Hercegovine. I zato je te kobne noći prije 25 godina zapaljivim projektilima uništeno lice ljepotice. U herojskom pokušaju gašenja požara učestvovao je jedan od zaslužnih dobitnika posebne zahvalnice. Jedini mogući izvor vode je bila pivara, njihovi bunari. Mi smo čak lokalizovali požar i uhvatili smo požar. Vječita bi bila spašena, ali se onda dodatno garantiranje, dodatno je zapalili. Misija obnavljanja knjižnog fonda također zaslužuje priznanje. Ja sam u stvari donirala knjige moga supruga, prije svega stručnu literaturu koja je zaista respektabilna. I dok Sarajlije i turisti uživaju u raskošnom enterijeru jedinstvenog arhitektonskog dragulja obnavljanog 18 godina prema originalnim projektima Čirila Metoda Ivekovića i Aleksandra Viteka iz 1896. vijećnica je i dalje predmet sudskog spora između Gradske uprave Sarajeva te Nacionalne i Univerzitetske biblioteke Bosne i Hercegovine. Povratak u nekadašnji dom logična je želja onih koji su ovdje zbog knjige i učenja radili više od 4 decenije. Mi smo u papirima kao jedini korisnik bez ograničenja. Mi smo također za dogovor. Ako ova država smatra da ova zgrada treba da bude za nešto drugo, a nama da odgovarajući drugi prostor, to je logično, jer mi ćemo uvažiti to. Ja sam na strani da pokušamo postići dogovor o interesu i grada Sarajeva, njegove administracije i Narodne univerzitetske biblioteke Bosne i Hercegovine, bilo bi to bolje da sredi riješi mimo suda. Vijećnica je bila i ostala simbol opstanka Sarajeva i ponos za sve njegove građane. Bila sam eto 92. u Sarajevu, sjećam se kad je gorla i tako sa suzama smo ono svi gledali. A sad ne znam koji put već dolazim sa unukom. Jer upravo budućim generacijama ostavljamo priču o sačuvanim raritetnim rukopisima iz kolektivne memorije naše zemlje, koji još čekaju na adekvatno mjesto pod svodom Nacionalnog spomenika Bosne i Hercegovine. Mladi umjetnici iz Sarajeva na trgu Barcelone u sarajevskom naselju Mojmilo počeli su izradu velikog murala posvećenog Barceloni, u kojoj se prošle sedmice dogodio teroristički napad. Grad Sarajevo organizator je performansa, a cilj je pružiti podršku gradu čiji su stanovnici bili uz građane Sarajeva i u najtežim trenucima. Najveći jackpot ikada osvojen jednim listićem lutrije u Sjedinjenim Državama u iznosu od 758,7 miliona dolara izvučen je u Massachusettsu. Srećna vlasnica listića već se javila. Osim njenog, još 40 listića ima milijonske dobitke. Dobitna kombinacija američkog lota Powerball donijela je multimilijonsko bogatstvo Mavis Finčik. 53-godišnja Finčik dobitnu kombinaciju brojeva 6, 7, 16, 23, 26 i 4 izabrala je po datumu rođenja članova svoje porodice. Vraćala sam se naveče s posla i bila sam sa robom koji je vatrogasac. Rekao je, kladim se da je neko osvojio novac zbog datuma rođenja. Kazala sam, da znam da to neću nikako biti ja, pusti san. Počeo je čitati brojeve, izvadila sam listić i povikala, imam taj broj, i taj, i taj. Već je napustila posao u bolnici gdje je radila 3 desetljeća. Prvo se želimo pustiti. Imala sam san i ostvario se. Željela sam ići u prijevremenu penziju i to se dogodilo.
Službenice Lutrije su naveli da je odlučila preuzeti paušalnu zaradu od 480 milijuna dolara ili 336 milijuna nakon poreza. Šansa za osvajanje jackpota bila je 1 prema 292,2 milijuna. Ovo je druga po veličini nagrada u historiji Lutrije iz Sjedinjenih Američkih Država. Najveća nagrada osvojena je u januaru 2016. kada su tri dobitna tiketa podijelila ukupni rekordni dobitak 1,6 milijardi dolara. U dnevniku toliko. Sportske novosti saznajte od Danijele Mijatović. Hvala na pažnji i doviđenja.